Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti televizije Jasenica za ponedeljak 21. novembar. Moje ime je Svetlana Savić. Sanacija potisnog voda u Karađorđevoj ulici u Palanci kod pružnog prelaza je završena prema rešićima vršioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovoda Dušana Vukovića. Otklanjanje te havarije doprineće stabilnosti vodosnabdevanja grada, jer je na tom mestu beležen veliki gubitak vode. Danas neće biti dnevnih restrikcija vode, a noćne isključenja će biti primenjena od ponoći pa do 5 časova ujutru. Dotok vode sa izvorišta u Trnovču je povećan i iznosi oko 60 sekundnih litara, što omogućava planiranje režima vodosnabdevanja bez dnevnih i sa kraćim noćnim isključenjima i u narednim danima. Osnovna škola Radomir Lazić iz Zazanje je treći put zaredom za vikend svečano obeležila godišnjicu koja se odnosi na učešće Srbije u Velikom ratu. Izvedeni su svečani programi u slavu i čast predaka i otadžbine i Srbije s ljubavlju, kao i premijera pozorišne predstave pod nazivom Tamo daleko, na Krfu i Vidu. Premijeri koja je odigrana u Domu kulture u Zazanji prisustvovali oko 200 učenika, meštana, ali i gostiju. Sutra, 22. novembra, u Skupštinskoj sali opštine Topola sa početkom u 12 časova održat će se prezentacija prve faze projekta navodnjavanja Vinče, Plaskovca i Blaznave. Prezentaciju će voditi direktor Srbija voda Goran Puzović, pomoćnik direktora za tehnička pitanja Veljko Dimitrijević i glavni inženjer Miloš Radovanović. Narodni poslanik Miroslava Stanković Đuričić će od 26. novembra svake druge subote od 9 do 14 sati u prostorijama opštinskog odbora Srpske radikalne stranke Smederevska Palanka primati zainteresovane građane. Za sve dodatne informacije i zakazivanje pozvati 310 257 svakog radnog dana od 9 do 12 časova. Srpska pravoslavna crkva danas slavi praznik Sabor Svetog Arhangela Mihajla, u narodu poznat kao Aranđelov dan, jedno od najčešćih slava u Srba. Po crkvenom predanju, Anđeo Mihajlo je prvi stupio borbu za zlim duhom i to ime po crkvenom tumačenju označava onog koji je kao Bog. Crkva procenjuje da je Aranđelov dan kao slava po broju vernika na drugom mestu posle Svetog Nikole. Danas će Arhangela Mihajla kao svoju krsnu slavu obeležiti i Udruženje novinara Srbije. Danas se obeležava Svetski dan televizije, simbola komunikacije i zajedništva savremenog sveta, kamena temeljca demokratije i stuba slobode izražavanja i kulture raznolikosti. Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila je 21. novembar za Svetski dan televizije rezolucijom od 17. decembra 1996. godine zbog činjenice da je televizija glavni instrument u informisanju i uticaju na javno mnjenje, olakšava društvenu i kulturnu komunikaciju i podstiče saradnju i partnerstvo u svetu. I sport. Fudbaleri Partenona iz Palanke ostvarili su drugu zastupnu pobedu u prvenstvu druge lige Grupa Zapad u malom fudbalu. U sedmom kolu na gostovanju u Prijepolju Palančani su savladili domaću ekipu Župskog Rubina rezultatom 4:3. U desetom kolu druge lige Grupa Centar rukometaši Palanke su ostvarili treću ovosezonsku pobedu. U hali osnovne škole Vuk Karadžić Palančani su savladili ekipu Dorćola iz Beograda rezultatom 28:27. A u šestom kolu druge lige Srbije Grupa Jug košarkašice palaničkog sistema su pretrpele ubedljiv poraz. Ekipa Radničkog iz Kragujevca je savladala tim trenera Predraga Stanoševića rezultatom 77:48. U osmom kolu druge lige Srbije košarkaši Mladosti su savladili ekipu Pirota rezultatom 79:74. I prognoze vremena, sutra pretežno sunčano sa temperaturom do 13 stepeni. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u vestima televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji. Prijetan dan.